Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su Vesti dana. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović potpisao je danas ugovor o kupoprodaji nepokretne imovine između AD Petar Drapšin u stečaju pokrajinske vlade sa stečajnim upravnikom Predragom Stojkovićem. Osnivač edukativnog centra za obuke u profesionalnim i radnim veštinama je pokrajinska vlada. Obuke se finansiraju iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine. Cilj edukativnog centra je prevencija dugoročne nezaposlenosti, stručno usavršavanje i pomoć u sticanju novih znanja i veština radi lakšeg poslovanja. Obuke su besplatne za sva nezaposlena lica sa teritorije Vojvodine, koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Za lica koja nisu na teritoriji grada Novog Sada, smeštaj je besplatan. Elektroprivreda Srbije otkrila je prošle godine 6.762 slučaja neovlaštenog korišćenja električne energije, a kilovati koji su volšebno nestali sa strujne mreže vredeli su milijardu dinara, pišu današnje večernje novosti. Kako navodi EPS, najveći deo onih koji zaboravljaju da prijave potrošenu električnu energiju su građani, mnogo više od privrednika primećuju novosti. U EPS-u kažu da je smanjenje krađe struje jedan od njihovih prioriteta u poslovanju. Ističu da njihove akcije na otkrivanju krađe električne energije i neovlašćenog priključivanja na mrežu sprovode 24 časa dnevno 365 dana u godini. I to tvrde daje rezultate, jer sve više lopova ostaje kratkih rukava. Kako navode, analizira se potrošnja električne energije kod svih kategorija kupaca da bi se otkrila potencijalna mesta neovlašćenog korišćenja. Kako tvrde, kradljivce ohrabruje odlaganje krivičnog gonjenja, dugotrajni sudski procesi koji se razvukuju na nekoliko godina, ali i blage sankcije, jer su presude često oslobađajuće ili se izriču uslovne kazne. EPS stoga traži pooštravanje kaznene politike. Jedna od najvećih kapitalnih investicija u Staroj Pazovi planirana za ovu godinu je rekonstrukcija delova putnog pravca Novi Sad-Beograd, koji se prostire na delu Stare Pazove. U pitanju su saobraćajnice oko raskrsnice gde se ukrštaje ulica Kralja Petra I. Karađorđevića i ulica Fruškogorska, Vinogradska i Masarikova u ovom naselju. Javna nabavka je u toku, a izvođač radova biće odabran polovinom marta, nakon čega je moguće pristupiti uređenju saobraćajnica na ovom putnom pravcu. Radovi podrazumevaju zamenu asfaltnih slojeva na delu puta iz smera Nove Pazove ka kružnom toku, dok će se na delu puta od kružnog toka do Novog Sada ukloniti asfaltni slojevi. Zbog radova koji obuhvataju izgradnju ove kružne raskrsnice, predviđena je nova konstrukcija kolovoza, a predviđen je prelazni kolovoz u okviru raskrsnice. Ukupna vrednost ove investicije je 43,5 miliona dinara, od kojih je u opštinskoj kasi ove sremske opštine izdvojeno blizu 24,5 miliona dinara, dok je ostatak obezbeđen iz drugih izvora. Tokom protekle nedelje u službama za opštu medicinu i zdravstvenu zaštitu dece pri Staropazovačkom domu zdravlja primljeno je 340 pacijenata sa respiratornim infekcijama, kao što su prehlada ili grip, što je u odnosu na poslednju nedelju u januaru duplo veći broj. Nadležni ističu da i pored smanjenog broja lekara službe funkcionišu i apeluju na pacijente da budu strpljivi. Što se tiče oboljevanja od morbila u odnosu na poslednji podatak od 6 obolelih u opštini Stara Pazova, broj pacijenata se nije povećavao. Do 20. februara otvoren je javni poziv za lica koja samostalno obavljaju umetničku ili drugu delatnost u oblasti kulture, a žele da ostvare pravo na uplatu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje i doprinosa za zdravstveno osiguranje. Poziv se odnosi na samostalne umetnike, samostalne stručnjake u kulturi, samostalne izvođače kulturnih programa i samostalne saradnike u kulturi. Prijave se podnose Odeljenju za društvene delatnosti opštine Stara Pazova, na pisarnici ili putem pošte. Ova lica mogu ostvariti pomenuto pravo samo ukoliko su uvedeni u evidenciju reprezentativnog udruženja u kulturi, da samostalno obavljaju delatnost, ukoliko imaju prebivalište na teritoriji ove sremske opštine najmanje 3 godine, delatnost obavljaju kao jedino i glavno zanimanje i ne poseduju nepokretnu imovinu. Elektrodistribucija je najavila radove na mreži za 6. februar u Golubincima, kada će bez struje u periodu 9 do 10 časova biti potrošači koji se napajaju sa trafostanice Partizanska. Istog dana u Vojki u periodu od 13 časova i 15 minuta do 14 časova i 45 minuta bez struje će biti trafostanice HIV Komerci, Janka Čmelika, Nikole Filipina, Milin Vojka, Grobljanska i Sestara Grujić. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi u 15. kolu Superlige Partizan iz Beograda sa 3:0 u setovima.
Bila je to 11. pobjeda jedinstva u prvenstvu i sa 32 boda su četvrte na tabeli. Odbojkašice Mladinca pobedile su Novim Banovcima u 14. kolu prve lige Rodu iz Beograda sa 3-1 u setovima i sa 23 boda su pete na tabeli. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca poraženi su u Staroj Pazovi u 17. kolu Košarkaške lige Srbije od vodećeg tima na tabeli Dinamika iz Beograda sa 86-70. Utakmica u Staroj Pazovi pored takmičarskog imala i humanitarni karakter, jer je Dunav organizovao sakupljanje novčanih sredstava za Stefana Subotića iz Belegiša, kome su potrebna za lečenje. Vreme sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima, jutarnja 0, maksimalna dnevna 7 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.